Ministarstvo unutrašnjih poslova pozvalo je još jednom građane koji u prethodne 4 godine nisu podneli zahtev za zamenu isprava oružju da to što pre učine, jer zakonski rok ističe 5. marta. Zahtev se podnosi nadležnoj organizacionoj jedinici MUP-a prema mestu prebivališta, a svi zahtevi koji budu podneti do 5. marta biće uzeti u razmatranje uz mogućnost da ukoliko dokumentacija nije potpuna, ona naknadno bude dopunjena, poručuje iz MUP-a. Zakonom o taksama iz decembra prošle godine, kako podsećaju MUP, iznos takse za izdavanje oružanih listove je prepolovljen. Tako sada za izdavanje oružanog lista sa čipom u koji se unose podaci o registrovanom oružju sa olučenim cevima iznosi 2800, dok je za oružje sa neolučenim cevima 1330 dinara. Zakon o oružju i municiji počeo je da se primenjuje 2016. i prvi rok za zamenu isprava bio je 5. mart 2019. da bi izmenama zakona bio produžen na 5. mart ove godine. Procenjuje se da oko 580.000 vlasnika ima 900.000 komada oružja, međutim do sada je tek 164.000 registrovano. Vlada Republike Srbije donela je uredbu o izmenama i dopuni uredbe o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u ovoj godini. Uredbom su subvencije po košnici u 2020. godini povećane za 11,1% i iznose 800 dinara. Za pčelare povećanje se odnosi na subvencije po košnici. To je povećanje od 11,1% u odnosu na dosadašnju sumu od 720 dinara, što značajno prevazilazi stopu inflacije. Ova suma obezbediće dodatnih preko 500.000 evra u masi za pčelare Srbije, što sa postojećih 6,4 miliona evra, koliko je država do sada godišnje izdvajala za ovu svrhu, sada čini 6,9 miliona evra samo za subvencije po košnici plus ostale vrste subvencija, navodi Savez pčelarskih organizacija Srbije. 1. aprila počinje upis dece u prvi razred osnovne škole i trajaće do 31. maja. U školskoj 2020. i 2021. godini u prvi razred osnovne škole upisuju se deca koja će do 1. septembra imati najmanje 6,5 godina, rođeni do 1. marta 2014. odnosno najviše 7,5 godina. Mogu se upisati i deca koja će do početka školske godine napuniti 6 godina, ali nakon provere spremnosti deteta za polazak u osnovnu školu koju radi psiholog škole. Putevi 1., 2. i 3. prioriteta u Timočkoj krajini su delimično mokri. Vidljivost je dobra, osim na Đerdapskoj magistrali gde ima magle, pa je vidljivost do 100 metara. Sitnih odrona ima duž svih nestabilnih kamenih kosina, u klisurama, usecima, zasecima, najizraženiji su na Đerdapskoj magistrali. Na državnom putu Paraćin-Zaječar na deonicama Donja Mutnica, Krivovirsko brdo i Mirovo, na putu Grljan-Vratarnica i na putu Boljevac-Knjaževac, koje se nalaze u trasu izgradnje gasovoda magistralni gasovod, moguće je stvaranje blata na putu u dužini od 100 do 300 metara. U Zaječaru danas oblačno sa kišom, najviša dnevna temperatura 10 stepeni.